Grad Zrenjanin je bio domaćin tradicionalne 10. po redu kajak regate BG 2021. Kajak klub BG nastupio sa 36 takmičara u kategorijama mini kajaka, pionira i kadeta. Svoje zadovoljstvo oko organizacije takmičenja nije krio predsjednik kluba Goran Đorđević. Danas smo organizovali 10. međunarodnu kajakašku regatu BGI 2021, kao i svake godine u ovom periodu kad su ili nedelju dana pre dana piva ili u toku dana piva, sve zavisi od plana Kajakaškog saveza regata. Danas je učestvuje 12 klubova iz Srbije i oko 200 takmičara. Cilj ove regate, kao i svake godine, promocija BG-a, promocija Zrenjanina, promocija sporta. Ove godine mogu da kažem da smo namestili najbolje rezultate u prethodnih 10 godina i danas možemo da se pohvalimo da imamo učesnika na svetskom prvenstvu Nikolu Kovačevića, koji će veslati u K2 na 500 metara. Planovi su nam da se još, da budemo još masovniji i da narednih godina budemo još jači i bolji, i to je to. Kajak klub BG-i i ove godine je bio sjajan organizator, a sa tim su se složili i svi učesnici. Što se tiče samog takmičenja, članovi domaćeg kluba imali su zapažene rezultate i čak 18 osvojenih medalja.